I sad stavite prste ovako između bokova i četiri palce iznad i četiri prste naprijed. I idemo prvo naprijed, naprijed, bravo. I iza, pod iza, bam, bam, bam. Jao, što je ovo? Bam, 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 bam. Probat ćemo to na glazbu, puštamo maestru malo muzike, može? Što ti kažeš? Evo. Mislim da na ovu pjesmu to super paši, jel? Ajmo, ajde zajedno, ajde zajedno. Dakle, Neda Dvirka, možda ćete to imati prilike vidjeti na Facebooku glazbenog šora Narodnog radija, gdje smo sve snimili.